Sandžačka demokratska partija organizovat će u subotu 15. maja u podne na šetalištu kod Sebilja veliki skup podrške narodu Palestine. Skupu će pored Novopazaraca i građana Sandžaka koji se osjećaju sa potlačenim muslimanima Palestine prisustovati i predstavnici ambasade te zemlje u Srbiji, saopšteno je danas iz SDP-a. U ovim Mubarek danima gledamo scene iz Palestine koje su užasavajuće. Sandžačka demokratska partija želi bukvalno da organizuje jedan skup, ono što je do nas, ovdje u Novom Pazaru, u Sandžaku, jedan skup podrške narodu u Palestini, da zajedno u subotu ispred Sibilja uputimo dovu Allahu Dželešanu, ne bi li ovaj teror prestao. Vidite i sami šta se dešava narodu na svojoj teritoriji godinama unazad. Ginu nevidna deca, ginu ljudi. Ne postoji čovjek koji može da gleda one scene, a da ne uradi ono što je do njega. Ja se nadam da će se narod odazvati bez obzira na političku orijentaciju ili bilo kakvu drugu pripadnost. Ono što je do nas, mi ćemo i uraditi. Evo još jednom, ispred Sandžačke demokratske partije pozivam ceo narod u Sandžaku da dođemo. Svako od nas na svoj način, neko od ovom, neko na drugi način, zamoli Allaha Dželešanu da, eto, sve ovo što gledamo unazad zadnjih dana, unazad zadnjih nekoliko godina i decenija prestane.